Ustavni sud Bosne i Hercegovine u apelaciji AP 39-32/21 23.2.2022. godine presudio je da su odluke VTP mjere vakcinisan, testiran, prebolio, odnosno COVID potvrde i obavezna vakcinacija vlada kantona Sarajevo i Tuzlanskog kantona neustavne i nezakonite. To je prva potvrda Ustavnog suda Bosne i Hercegovine u vezi COVID potvrda i restriktivnih COVID mjera, a u što se sigurno ubrajaju mjere, dakle, obavezne vakcinacije. Mi smo prije toga djelovali i oborili obaveznu vakcinaciju. 6. januara ove godine vlada kantona Sarajevo donijela je odluku o obaveznoj vakcinaciji starijih od 60 godina, lica sa udruženim bolestima, zdravstvenih radnika, njegovatelja, i da tada nismo reagovali već 7. januara krivičnom prijavom, to bi postala praksa u cijeloj federaciji, moguće i Bosni i Hercegovini, spustili bi to sa 60 godina na niže i na kraju došli i do djece. Evo, već djecu u narednom periodu ćemo to analizirati, dovode u situaciju gdje su roditelji izrazito uznemireni zbog djelovanja vlasti epidemiološkim mjerama koje evidentno nisu u skladu sa, konkretno, možemo reći, evo, odlukom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Šta je u toj odluci? Šta je Ustavni sud Bosne i Hercegovine uradio? Posebno uzevši u obzir da je nedavno Ustavni sud Republike Hrvatske presudio da su COVID mjere, VTP potvrde, ustavne. Da vlast ima pravo tražiti da donesete test da bi mogli ući u ustanove, raditi, koristiti svoja prava ili da budete vakcinisani. To je prisilna vakcinacija, ne direktna, ali indirektna. Kod nas u Bosni i Hercegovini prvi smo bili u cijelom svijetu gdje je neki organ donio odluku o obaveznoj vakcinaciji. I da se ne zaboravi, uz tu odluku naložili su i Ministarstvo unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, dakle policiji, da se realizuje ta naredba o obaveznoj vakcinaciji. Kako su to gospoda iz vlasti, premijer Forto, ministar Vranić, predstavnici stranaka koje smo krivično prijavili, Nermin Nikšić ili Medin Konaković, zamislili, ne znamo. Kako bi to policija trebala da tuče starije ili privodi, hapsi ili vakciniše po kućama, ne znamo šta su zamislili, ali znamo da su nakon krivične prijave, nakon što smo dobili dopis tužilaštva Federacije Bosne i Hercegovine, gdje je definisano da će tužilaštvo kantonu Sarajevo, odnosno tužilaštvo kantona Sarajevo, pružiti stručnu pomoć u radu i provjeriti zakonitost konačne tužilačke odluke. Nakon toga su gospoda iz vlade kantona Sarajevo povukli odluku kao neobavezujuću. Preporučili su. O tome smo pričali, pričat ćemo, nećemo zaboraviti, ne smijemo zaboraviti, trebamo znati koliko je vlast opasna i šta se može da uradi, jer je ta odluka donesena 6. januara i stupila na snagu odmah. Dakle, mogu i sebi su uzeli za pravo da donose odluke sa stupanjem na snagu odmah. To znači da su mogli i donijeti odluku da nas zatvore sve, da ne možemo izaći i da rade šta hoće. Ali, dakle, bez obzira što smo ih natjerali da se povlače, da brze odluke još brže ukidaju, kao što smo recimo natjerali vladu Federacije da 18.11. naredbu o uvođenju COVID potvrda u Federaciji ukinu 2. decembra. Evo sada, pred nama je, tu je apelacija o kojoj sam govorio. Apelanti su Muamer Dedić, on je prvi. Bilo više apelacija, ovdje se radi o 4 apelacije. Sastavio je Ustavni sud apelacije koje smo podnijeli protiv COVID mjera zbog djelovanja u ugostiteljskim objektima. To vam je ono famozno, sjedite do 20 sati sa prijateljima, sve u redu. U 20 sati ste opasni ako niste vakcinisani. Bez obzira što i vakcinisani mogu biti zaraženi i prenijeti zarazu, i to više niko ne krije, niti od stručnjaka, i na to je
upozorila i Svjetska zdravstvena organizacija 24.11. prošle godine, vlada kantona Tuzlanskog je odlučila da postoje te COVID mjere i u 8 sati, odnosno 20 sati, vi morate biti istirani iz restorana ili, ne daju vam ući, poniženi, obespravljeni, diskriminirani. Apsurdno, nelogično. Sjedite do 20 sati, sve normalno, poslije 20 sati ništa više nije normalno. To je bilo, dakle, Muamer Dedić je bio prvi. Ima i apelacija Ivana Jukića, ja sam advokat bio svima, ima i moja. I ja sam se tu pojavio kao apelant. To je bilo više malo iz mog bosanskog čefa, da ne budem samo advokat, nego da i konkretno, dakle, budem apelant. Također ima i u apelacije 10 lica, bilo mnogo više, ali 10 iz kantona Sarajevo zbog odluke o obaveznoj vakcinaciji. Tu nema mene. Lično nisam mogao biti, jesam kao advokat i nema nas, ostalih iz ostalih kantona, ali da je prošlo u kantonu Sarajevo, sigurno bi onaj generalni vakser Čerkez sa federalnog nivoa tražio da i vlada kantona, odnosno vlada federacije, naloži svim kantonima da to rade, da im je prošlo. U ovoj apelaciji, evo sada je, ovo je tema, proći ćemo kroz nju. Ovo je prva prezentacija, zvanična prezentacija onoga što je bitno za javnost da zna u ovoj apelaciji koju je donio Ustavni sud 23.2. ove godine. Na prvoj strani utvrđuje se kršenje prava na privatni život iz člana 2/3F Ustava Bosne i Hercegovine i člana 8 Europske konvencije za zaštitu ljudskih prava i sloboda. Član 2 Ustava Bosne i Hercegovine definiše da je Europska konvencija prioritet iznad svih zakona. Dakle, to je nesporno i to je ono što je dobro u Ustavu Bosne i Hercegovine, ali definiše se i povreda člana 8 Europske konvencije. I na osnovu člana 72 stav 4 pravila Ustavnog suda Bosne i Hercegovine nalaže se Parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine i Vladi Federacije Bosne i Hercegovine da odmah, bez daljeg odlaganja, poduzmu aktivnosti i usklade svoje djelovanje sa standardima iz člana 2 Ustava BiH i člana 8 Europske konvencije za zaštitu ljudskih prava i osnovnih sloboda. Dakle, sud nije ostavio prostor mjesec, 2 ili 3 za implementaciju odluke, nego je direktno naložio da se odluka implementira odmah. Ne treba zaboraviti da je krivičnim zakonom Bosne i Hercegovine jasno propisana krivična odgovornost za nepostupanje po odlukama Ustavnog suda. I zato je predviđena i zatvorska kazna. Dalje što piše u apelaciji, nećemo sve. Proći ćemo samo kroz ove osnovne stvari koje su za javnost bitne, za vas koji gledate i slušate. Mi smo se ovdje u apelacijama, dakle ove 4, pozvali na kršenje Zakona o pravima, obavezama i odgovornosti pacijenata u Federaciji, Zakona o zdravstvenoj zaštiti Federaciji, Zakona o zaštiti osobnih podataka, Zakona o zabrani diskriminacije. Također smo se, kako kaže sud, referirali i na Nirnberški kodeks. Sud je tu naznačio apsolutna neophodnost dobrovoljnog pristanka ljudskog subjekta bez bilo kakve prisile i ucjene na vakcinacije. I sud citira da smo se pozvali i u označenom dijelu na rezoluciju Vijeća Europe broj 2361 od januara prošle godine, gdje je definisana neobaveznost vakcine i da ne smije biti nikakva prisila na vakcinaciju, ni politička, ni socijalna, niti bilo kakve druge vrste, i čak da mora postojati obaveza adekvatne informisanosti građana o vakcinaciji, a znamo da to nije bio slučaj jer su mediji, većina medija, režimske medija, jednostrano prezentirali informacije o vakcinaciji i prikrivali druge informacije, pa čak i uputstva proizvođača vakcina koji su upozoravali u većini, dakle, slučajeva da lica koja imaju hronična oboljenja, evo recimo da ne bude to moj stav, citiramo od jednog proizvođača, to su kontraindikacije, a kontraindikacija je zabrana primjene lijeka, a vakcina se smatra rizičnim lijekom, piše kontraindikacije, hronična oboljenja jetre, bubrega, endokrinih poremećaja, epilepsije, CNS-a, akutnog koronarnog sindroma, raznih srčanih bolesti, autoimunih bolesti, dakle to su kontraindikacije. I evo čak i stoji na dan vakcinacije dobrovoljca mora pregledati liječnik. Između ostalog pišu, ne citiram, to sam više puta citirao, poduzmite mjere opreza kako bi se izbjegle povrede u slučaju da neko padne u nesvijest prilikom primanja vakcine. To se piše između ostalog u
uputama proizvođača, također da su kontraindikacije trudnica, dojilje i tako dalje. A vlada kantona Sarajevo je donijela odluku, ta odluka je ovdje, odnosno zaključak koji se smatrao naredbom, obaveznu vakcinaciju starijih od 60 godina, bez izuzetaka. U ovakvim okolnostima, bez izuzetaka, dakle protivno uputstvima proizvođača gdje postoje kontraindikacije za starije, odnosno za lica sa hroničnim bolestima, težim hroničnim bolestima, to je značilo smrtnu presudu za brojne građane kantona Sarajevo. To su htjeli da urade i ostali. Svi oni rade sinhronizovano. Većinom su to iste političke stranke u kantonu Sarajevo. Ovakvu odluku su donijele SDP, stranka koja se zove Naša stranka i Narod i pravda. U Tuzlanskom kantonu to su bili SDP, stranka koja se zove Naša stranka i PDA. Dakle, radi se o istoj politici i za bilo je očekivati da bi to radili i dalje i u ostalim kantonima, odnosno na cijelom nivou Federacije Bosne i Hercegovine. I zbog toga je išla ovakva krivična prijava i zbog toga je bila vjerovatno ovakva odluka federalnog tužilaštva gdje je upozorilo kantonalno tužilaštvo kantona Sarajevo da će tražiti provjeru zakonitosti tužilačke odluke. Inače, za ovakvo djelo predviđena je i zatvorska kazna dugotrajnog zatvora, a ja sam ih prijavio zbog pokušaja ubistva, masovnog ubistva građana Sarajeva. Dalje u apelaciji piše: apelanti smatraju da su osporenim zaključcima neopravdano dovedeni u neravnopravan položaj vakcinisani u odnosu na nevakcinisane građane. To je dakle ova zabrana diskriminacije po članu 2, 4 i 6 Zakona o zabrani diskriminacije, gdje je zabranjeno različito postupanje u situaciji kada se donose te VTP mjere ili COVID potvrde, kada se vakcinisanim koji mogu biti zaraženi prenijeti virus daje mogućnost da bez ikakve kontrole idu, hodaju gdje god hoće, a ne vakcinisanim ili licima koja su prebolila koronavirus ne daje, moraju obaviti testove, evidentno je različito postupanje. To je sankcionisano i krivičnim zakonom Federacije Bosne i Hercegovine, član 177, za pravna lica, dakle poslodavci i sve ostale za fizička lica, kazna zatvora minimalno 6 mjeseci do 5 godina, za službena lica, za gospodu iz vlasti, kriznih štabova, vlada ili slično, minimalna kazna zatvora od godinu do 8 godina. Ako se udruže kao što su krizni štabovi ili vlade, onda kazna ide i preko godinu i 10 godina, odnosno ide i na dugotrajni zatvor kao organizovana kriminalna grupa, tako je to definisano. U ovoj presudi Ustavnog suda bilo je, dakle, pokušaja, evo, vlada Tuzlanskog kantona je u opširnom odgovoru prije svega navela da ostaje dosta nepoznanica u vezi sa pandemijom. Dakle, ne znaju svašta, ne znaju praktično ništa, a oni su donijeli odluke. Kako je išlo? Prije dalje analize presude Ustavnog suda, da vam pokažem, to su dakle te apelacije koje smo podnijeli. Ovo je samo dio. Nismo kopirali. Još 100 stranica je bilo medicinske analize, stručne analize o tome da koronavirus prenose i vakcinisana lica i da mogu biti zaraženi, a nakon što je to Svjetska zdravstvena organizacija 24.11. prošle godine prezentirala javno, to što smo tada dostavili u Ustavnom sudu se pokazalo i kao u potpunosti osnovano. Dakle, to su apelacije. Šta se događalo nakon toga? Ustavni sud je apelacije koje smo mi podnijeli dostavio i Sarajevu, odnosno kantonu i Tuzlanskom kantonu. Evo, ovdje će samo jedno, ne bi gubili previše vremena. Odgovarao je i Zavod za javno zdravstvo i oni su davali svoj stav. Na apelaciju odgovarala je Skupština Tuzlanskog kantona, ali odgovarala je i vlada Tuzlanskog kantona. I ovdje, evo, oni su se potrudili da zadrže, dakle, te mjere na snazi. Obrazlagali su da je to osnovano, pa čak su u određenim dijelovima citirali da oni znaju da i vakcinisani mogu biti zaraženi, ali su opet zauzeli stav da se trebaju uvesti COVID potvrde. To Ustavni sud, vidjet ćete kasnije, i obrazložio. Ovdje imamo i vladu Federacije, koja je također odgovarala u odnosu na apelaciju iz razloga što su se kantonalne vlade pozivale na odluke vlade Federacije i sjećate se, vjerovatno imali ste priliku čuti, kada vlada Federacije donosi preporuke, kaže dajemo pravo kantonima da oni mogu u slučaju potrebe donijeti strožije mjere. I zato je Ustavni sud ovdje se bavio i vladom Federacije, ali i parlamentom, vidjet ćete vrlo bitno. Prvi put na ovakav način sam pročitao da je određena sudska instanca se direktno
oglasila o djelovanju zakonodavne vlasti. Evo šta je, naravno, Vlada Federacije napisala, pogledajte, to je bilo prilično obimno. Oni su se zaista trudili da ostane na snazi, dakle, i jedna i druga mjera. I COVID potvrde i obavezna vakcinacija. Umjesto da se povuku, da kažu da to nije u redu, nije ispravno, nije sigurno. Pogotovo što imamo činjenicu, koju sam vam prezentirao više puta, još jednom ću, iz akata, dakle, Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i Agencije za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine, napisano je 29.9. prošle godine: obavještavam vas da niti jedna vakcina protiv COVID-19 nema važeću dozvolu za stavljanje u promet u BiH, kolokvijalno rečeno nije registrovana. Dakle, vakcine nisu registrovane za promet u Bosni i Hercegovini. Nisu dobile dozvole za promet u Bosni i Hercegovini. Oni su donijeli odluku o obaveznoj vakcinaciji. Pored toga što čuli ste, prezentirao sam iz jednih od uputa proizvođača, još jednom, na dan vakcinacije dobrovoljca mora pregledati liječnik. Mi smo dobrovoljci. A uzeli su sebi za pravo da donesu odluku o obaveznoj vakcinaciji. Bez izuzetaka, stariji od 60 godina, zdravstvenih radnika, njegovatelja i lica sa udruženim bolestima, sa više bolesti. A jednu, ako imate, koja je teža, hronična, vakcinu ne smijete primiti. Ili možete je primiti, ali sa posebnim oprezom. A šta to znači? Idemo dalje. Evo, sud navodi to. Vlada TK je istakla da nije sporno prenošenje virusa kroz čitavu populaciju bez obzira na vakcinalni status pojedinca. Kakvu logiku, dakle, ima okolnost da vlada zna da virus prenose i vakcinisani, da se mogu zaraziti i da donese, evo ovakvu VTP mjeru, da vakcinisani mogu ostati u restoranima koliko god hoće, družiti se prije toga sa nevakcinisanim, sa onima koji su prebolili, a da nakon toga nevakcinisani, oni koji su prebolili, moraju poniženi izaći napolje. Idemo dalje. Ovdje Ustavni sud narednim dijelovima govori o zakonima, normama, o svem onome što je bitno za donošenje odluke, dakle, koja se sada prezentira, i to vam neću prezentirati, predugo bi trajalo, interesantno jeste, ali idemo na ovaj dio koji je vrlo bitan. Na strani 21, pod tačkom 45 apelacije, Ustavni sud je napisao, i citiram: Ustavni sud smatra da sve 4 podnesene apelacije ukazuju na ozbiljna kršenja prava iz Ustava Bosne i Hercegovine i Evropske konvencije. Evo. I još piše: na prednji stav Ustavnog suda nije od utjecaja činjenica da su osporeni zaključci u vrijeme donošenja ove odluke prestali da važe. Šta je bilo? Vlada kantona Sarajevo je tražila da sud ne donosi odluku jer su oni povukli odluku o obaveznoj vakcinaciji. Zamislite. Dakle, napravi se nekako krivično djelo, evo, pokušaj ubistva, i onda oni to povuku, bez obzira što je to egzistiralo od 6. do 19. kada je trebalo da se donese odluka o produženju te mjere, ali nisu se ni sastali, jer kada su vidjeli što je napisalo tužilaštvo Federacije Bosne i Hercegovine, nije održana sjednica vlade, nego su tek 24. ovog prvog donijeli takvu odluku. Dakle, egzistirala je naredba o obaveznoj vakcinaciji. Oni su tražili od suda da se to ne sudi. Sud je odlučio i rekao: sudit će bez obzira što su povukli, tako i treba. Nije normalno da neko nešto učini i da kaže puj pike ne važi, a mi sad idemo dalje kao da se ništa ne desilo. Ovo je veoma bitno što je sud uradio. Nije dozvolio tu vrstu manipulacije, nego je, bez obzira što su povukli odluku, sudio i presudio. Što je dalje presuđeno? Ustavni sud zapaža da se predmetnim apelacijama suštinski pokreću 2 pitanja. Prvo pitanje se tiče zakonitosti miješanja, pa pod navodne znake zakonitosti, to je postojanja pravnog osnova i ovlaštenja organa izvršne vlasti, i drugo pitanje se tiče opravdanosti nametanja takvih obaveza kao epidemioloških mjera. Dakle, išao je sud u široku analizu. Ovdje su, dakle, ovo što sam pravio žutim,
To sam sebi stavljao za zabilješke koje su vrlo bitne za kasnije djelovanje. Neću vas opterećivati sada jer je vrlo bitnije ovo što sam označio naranđastom ili malo još tamnijom bojom. Strani 26 u tački 56 sud zaključuje: Vlada kantona Sarajevo je osporenim zaključkom izvršila noveliranje u odnosu na navedeni postojeći pravni okvir propisivanjem obavezne vakcinacije protiv COVID-19 za određene kategorije stanovništva kantona Sarajeva. Šta ovo znači? Gospoda su izmišljala zakone. Izvršna vlast izmišlja zakona, a to nije u nadležnosti izvršne vlasti, niti kriznih štabova. Direktno nezakonito djelovanje, sud je i ovdje bio vrlo konkretan. Član, odnosno tačka 57 apelacije. Tu je malo šarenije. Dosta bitnih stvari za javnost. Ovo sad citiram što je sud zauzeo stav. Zaključeno da je pravni okvir djelovanja kriznih štabova postavljen na preširok način i bez adekvatne kontrole, što je za posljedicu imalo donošenje mjera kojima se ozbiljno zadire osnovna ljudska prava, to jest ograničavaju se pa i ukidaju temeljna ljudska prava. Direktan sud. Radi se o ljudima koji krše osnovna ljudska prava. Rade bez kontrole. A vidjet ćete zbog čega. Neadekvatno i neblagovremeno djelovanje javnih vlasti, a što se ponajprije odnosi na zakonodavnu vlast, također dovodi do kršenja potonjih prava ukoliko ta ista vlast propusti regulisati negativne efekte zadiranja izvršne vlasti u prava pojedinaca i stanovništva u cjelini. Ovo čak ne treba ne komentarisati. Dugo nisam pročitao ovako direktnu odluku u okviru ovih COVID mjera. Analizirao sam i odluke Ustavnog suda u Sloveniji, posebno u Hrvatskoj, pa i recimo u evropskim zemljama. Ovo do sada nije bilo ovako konkretno. Prije nego što nastavim, jednu vrlo bitnu činjenicu. Ustavni sud Bosne i Hercegovine ima 3 međunarodna sudca. Poseban značaj istorijski odluke ovakve i ove apelacije Ustavnog suda Bosne i Hercegovine jeste u toj činjenici. Nisu samo sudili suci iz Bosne i Hercegovine. Presudili međunarodni suci. I ova odluka Ustavnog suda ima međunarodni značaj upravo iz ovog razloga. I ona će biti, nadam se, dostupna i svim ostalim ustavnim sudovima u svim zemljama da djeluju na način zaštite Evropske konvencije o ljudskim pravima, naravno na svjetskom nivou deklaracije UN. Dakle, imamo jednu presudu koja je i po tom osnovu vrlo bitna. Nisu izveli međunarodni suci, nego sudilo je veliko vijeće Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i to je vrlo bitno. Dalje piše: zbog nepostojanja jasnog i neblagovremenog djelovanja Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine kao najvišeg zakonodavnog tijela u Federaciji, dovedeno je u pitanje neophodno minimiziranje rizika od eventualne zloupotrebe vlasti jednog tijela organa uprave, kriznih štabova Ministarstva zdravstva. Sud kritikuje Parlament Federacije jer nije reagovao. Parlament Federacije je morao reagovati, napasti, tražiti odgovornost, tražiti procesuiranje kriznih štabove vlade, jer su radili protuustavno, protuzakonito. Nisu. Šta su oni uradili? Parlament Federacije je donio bio odluku da na sjednicu Parlamenta Federacije, tako je donio klub izabranih političkih stranaka, da na sjednicu parlamenta moraju ući oni koji imaju VTP mjere, odnosno vakcinisani su, ili drugi da se moraju snaći načinom da obezbijede test. Potpuna diskriminacija poslanika i on to prihvati. I niko se nije probudio u tom stanju, iz tog stanja uspavanosti, da ukaže pa s kakvim pravom kao parlamentarcu ne date ući na sjednicu ako nema tu VTP potvrdu, COVID potvrdu. Neću da ima. Ne treba, neustavne. Niko, svi su oni isti. Pazite, vrlo dobro, to treba zapamtiti. Ako ostanu isti, svašta mogu raditi na jesen. Dalje sud kaže: zaključeno je da je nepostupanje javne vlasti, a primarno Parlamenta Federacije, u specifičnim okolnostima, konkretno u slučaju suprotnosti sa osiguranjem poštivanja garancija obuhvaćenih pravima zagarantovanih Ustavom Bosne i Hercegovine, odnosno Evropskom konvencijom i njenim protokolima. Niko nikada na ovakav način nije napao zakonodavno tijelo kao što je Ustavni sud u ovoj situaciji.
Direktna kritika parlamentu što su ih pustili. Što ih nisu zaustavili, sankcionisali, spriječili u protuustavnom djelovanju. Dakle, vlade i federacije, i kantona Sarajevo, i Tuzlanskog kantona. Dalje u tački 59. U najkraćem Ustavni sud ukazuje da demokratija zahtijeva da najvažnije odluke, posebno one koje se odnose na građane, donose neposredno izabrani predstavnici u skladu sa zakonima i tako dalje, uče ih o osnovnim demokratskim principima, kao malo dijete kada treba da hoda, a to su sve izabrani zvaničnici, dame i gospoda koji odlučuju o nama, donose zakone, a ovi čak iz vlade koji ne smiju donositi zakone su donosili zakone. I sud kaže, niti izvršna vlast smije regulisati ova pitanja u njihovom izvornom aspektu. Sud je napisao da nisu smjeli ovo da rade. Dalje stoji, blanketno ovlaštenje opšte karaktera dato izvršnoj vlasti, koje ne sadrže materijalne kriterije, povlači za sobom odgovornost. Jasno? Krivične prijave koje sam podnio, pogledajte, između ostalog, to je bilo malo. Ovo je protiv federalne vlasti. Čerkez, Goran i ostali, evo, ovo je naša krivična prijava. Po ovome sud već presudio. Vidjet ćemo što će raditi tužioci. Da li će ih pokušati izvući, a da rade kako treba sada, nakon ovakve odluke Ustavnog suda, sve bi ih trebalo pritvoriti. Da im se ne dozvoli više da na ovakav način radi protuustavno, zakonito ugrožavaju ljude, njihove živote. I svi bi trebali biti u pritvoru. Doći će vrijeme kada će odgovarati. Odnosno tačka 60 apelacije. Navedeno je u okolnostima konkretnih predmeta rezultiralo nesputanim ovlaštenjima izvršne vlasti, a što je suprotno samoj vladavini prava i demokratskom poretku. Sud presuđuje suprotno vladavini prava, zakona, propisa i demokratskom poretku. Šta znači sad jedno i drugo? Ako imaš da je suprotno vladavini prava, dakle radi nezakonito, protupravno. Suprotno demokratskom poretku rade protiv osnovnih principa demokratije. Nedemokratski, totalitarno. To se zove jednom riječu. Kroz istoriju smo naučili. Fašizam. Nema drugog termina. Ako neko krši zakone, demokratska načela, radi šta hoće, izmišlja zakone koje ne smije izmišljati, ugrožava živote građana, diskriminira ih, dijeli na jedne i druge, to je direktno fašizam. Nema trećeg, četvrtog, niti drugog. U tački 61 piše: Ustavni sud smatra da su izvršne vlasti u konkretnom slučaju suprotno osnovnim demokratskim principima samostalno regulisali pitanje u njihovom izvornom aspektu uspostavljanja novih pravnih odnosa koji su u isključivoj nadležnosti zakonodavne vlasti. Dakle, u konkretnom slučaju nije ispoštovan uslov zakonitosti miješanjem javnih vlasti u prava planata i člana 8 Evropske konvencije. Piše da nije obezbeđena zaštita od proizvoljnosti, opet se napada parlament federacije. U tački 62, imajući u vidu sve navedeno, Ustavni sud smatra da je u konkretnom slučaju došlo do kršenja prava na privatni život apelanata i člana 2, 3F Ustava Bosne i Hercegovine, člana 8 Evropske konvencije. Član 63. Također, Ustavni sud ukazuje da je on prema svojoj ustavnoj ulozi korektiv preostalih segmenata javne vlasti, zakonodavne i izvršne, kako bi se osiguralo funkcionisanje svih u skladu sa Ustavom Bosne i Hercegovine. Stoga, Ustavni sud ima nadležnost i obavez da u konkretnom slučaju zahtijeva od najviših organa zakonodavne i izvršne vlasti Federacije Bosne i Hercegovine da odmah poduzmu mjere iz svoje nadležnosti kako bi svako eventualno miješanje ustavna prava bilo u skladu sa standardima iz Ustava Bosne i Hercegovine i Evropske konvencije navedenim u ovoj odluci i da o tome na odgovarajući način obavijeste Ustavni sud. I traže, dakle, djelovanje odmah, a obaveštavanje najkasnije u roku od 60 dana. Ali odmah ovo stupa na snagu. I tačka 65 pod zaključkom piše: Ustavni sud je zaključio da je u konkretnom slučaju došlo do kršenja prava apelanata na privatni život iz člana 2, 3F Ustava BiH i člana 8 Evropske konvencije zbog nepostojanja zakonskog osnova za donošenje osporenih epidemioloških mjera koje se odnose na rad ugostiteljskih objekata, primjena tzv. VTP pravila,
na području Tuzlanskog kantona i obaveznu vakcinaciju za pojedine kategorije stanovništva na području kantona Sarajevo. I član 67 treba pročitati. Prema članu 6.5 Ustava Bosne i Hercegovine, odluke Ustavnog suda su konačne i obavezujuće. Možemo raspravljati je li ovo dobro ili nije. Za nas je dobro, za njih nije. Ali moraju postupiti po odluci Ustavnog suda ili će biti krivično procesuirani. I mi smo već poslali dopis svim vladama koje su ovdje navedene da odmah povuku sve mjere, usklade svoje djelovanje sa Ustavom i zakonima. Ali imamo još nekih situacija koje su zanimljive. Evo ovo je. Pozivnica. Povodom 30 godina nezavisnosti Bosne i Hercegovine, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, njegova ekscelencija Željko Komšić i član predsjedništva Bosne i Hercegovine, njegova ekscelencija Šefik Džaferević, imaju zadovoljstvo pozvati vas na svečanu akademiju i prijem utorak 1.3.2020. godine u vijećnici grada Sarajeva sa početkom u 19 sati. Obaveza je tamno dijelo večernja haljina i epidemiološke mjere VTP. Vakcinisan, testiran, prebolio. Dakle, 23.2. Ustavni sud donosi odluku koja je obavezujuća za sve i traži odmah postupanje javnih organa vlasti i predsjedništva organa vlasti. I članovi predsjedništva Komšić i Džaferović ne poštuju odluku Ustavnog suda. Ponižavaju učesnike, građane, sramote, traže VTP mjere. Na isti način Milorad Dodik ne poštuje odluke Ustavnog suda. Treba mi ja ili vi odgovarati jesu li oni isti. Mi ovdje, evo, imamo sada okolnost da Ustavni sud jasno definisao se, odredio u odnosu na ove mjere koje su nas, evo, ovi zadnjih mjeseci, pola godine prošle i u ovoj godini, sačekivale. Ono ko kad negdje vozite po policajci iskoči pa vas je znadi i mjeri vam brzinu. Svašta može biti udesa i svega i svačega, ali ne veze. I oni su isto tako. Ova okolnost donošenja obavezne vakcinacije, da li je slučajno ili ne, vi procijenite. 31.12. prošle godine novogodišnji program, onaj Drljević doktor, sjedi u televiziji, neko onako sav značajan, bitan, on je član kriznog štaba kantona Sarajevo, i kaže, vakcinisani, nemojte se družiti sa nevakcinisani. Oni su opasni. Bez obzira na protivljenje i upozorenje voditeljke da je to diskriminiranje. Rekao, jeste, ali kaže, oni su opasni, nevakcinisani. Naravno, sačekali smo ga 2. januara sa krivičnom prijavom, pa se kasnije pravdao da smo ga pogrešno razumili. Ali interesantno je, 6. januara donosi se odluka o obaveznoj vakcinaciji. Da li je doktor Drljević imao uticaj da se sveti, dakle, zbog toga što je krivična prijava podnesena, pa da kaže, sad ćete vidjeti, sad ćemo donijeti obaveznu vakcinaciju sa ostalim članima kriznog štaba, ne znamo. Ali je blizu, nekako se uklapa, možemo sumnjati, ali nebitno. Koliko je i kakva je drskost članova vlade kriznog štaba da prvi na svijetu donesu odluku o obaveznoj vakcinaciji, zbog čega su to radili, kakav je motiv bio, ne znamo. A valjda će, kada budu trebali odgovarati pred tužilaštvom, reći motive. Možemo sumnjati u motive. Osveta, odmazda, interes, kupljeni ili svašta nešto može biti. Nebitno je, znamo šta su radili. I znamo da po odluci Ustavnog suda, kako je sada prezentirano, niko to više ne bi smio da radi u Bosni i Hercegovini. Evo, to je to što smo imali obavezu da vam prezentiramo. Zvanično, dakle, prezentacija odluke Ustavnog suda AP 3932/21 23.2.2022. godine, koja je istorijska, gdje su sudili pored domaćih sudaca i 3 međunarodna suca. Dakle, imamo odluku koja bi se trebala primijeniti kao praksa u svim zemljama na svijetu. Kada dobijemo priliku da ponovo možemo razgovarati slobodno, otvoreno o svemu ovome što su nam radili, kada prestane ovo sve što se događa, ova okolnost ratnih dejstava, a nakon što su u svim zemljama
počeli snažno djelovati građani u otporu protiv ovakvih COVID režima, tražeći smjenu vlasti, desilo se ovo što se desilo u okviru rata kada su stavili koronu u stranu, a sada nas ponovo dovode u istu situaciju prezentiranja informacija, straha, kao što su nam i sa pandemijom doveli nas u poziciju da imamo zbog straha sve ovo što su nam napravili. Taj strah se mora razbijati i moramo u narednom periodu djelovati bez obzira na ovu pobjedu. Zaokruženo jeste. Kada je Vranić iz SDP-a, ministar kantona zdravstva, u avgustu zaprijetio da će se obračunati sa onima koji pružaju otpor vakcinaciji i da neće imati suosjećanja s njima, između ovoga, evo do kraja došli smo kada je Ustavni sud presudio da je to sve neustavno, diskriminatorski, protiv osnovnih demokratskih principa, protiv vladavine prava. I ovdje bi trebala priča biti završena, međutim nije, nastavlja se. U toku ratnih dejstava i svega ovoga što imamo, što nam prezentiraju, gdje nevini stradaju ponovo, kao što su stradali tokom pandemije, zarad interesa raznih, pa moguće i ovih proizvođača vakcina, farmaceutskih kuća koje zarađuju milijarde eura ili dolara. Sada ponovo Svjetska zdravstvena organizacija traži da se donese pakt od zemalja učesnika Svjetske zdravstvene organizacije na način da ukoliko ne podnese se protivljenje okolnostima da Svjetska zdravstvena organizacija može donijeti odluku da suspenduje ustave i zakone, da svi moraju postupati po njihovim nalozima, a znamo i kako su mijenjali odluke, koliko su bile određene i vrlo pogrešne, možemo doći u situaciju da nam nametnu sada svima u cijelom svijetu odluke ljudi koji su sve ovo 2 godine projektovali i koji su u svojim zemljama pokazali kao nedemokrate, prijetići javno kao francuski predsjednik da će se svim mogućim sredstvima iživljavati nad građanima i zagorčavati im život. Dakle, borba se nastavlja. Rat nismo dobili, ali sve bitke do sada jesmo. Idemo dalje.